Kopernikus Radio Televizija Šid i Sportski savez naše opštine organizovat će i ove godine tradicionalnu anketu za izbor najuspešnijih sportista i sportskih klubova u 2019. godini. Kao i prethodnih godina, i ove će, pored izbora najboljih sportista i sportskih klubova, priznanja biti dodeljena u 11 kategorija. Pored sportista čiji rezultati su obeležili 2019. godinu, bit će izabrani i najuspešnije sportske ekipe u mesnim zajednicama, radničko-sportskim igrama, školsko-sportskim društvima, kao i najuspešniji sportski radnici u minuloj godini. Prijave za ovogodišnju anketu vršit će se od 10. do 25. januara na adrese Kopernikus RTV Šid, Karađorđeva 9 Šid i Sportski savez opštine Šid, Karađorđeva 85 ili na e-mail adrese redakcija@radiosid.net i Sportski savez opštine Šid @gmail.com. Inače, kako je planirano, završna svečanost na kojoj će biti dodeljena ovogodišnja priznanja održat će se krajem ovog ili početkom idućeg mjeseca.